Gost današnjeg Telepresa je profesor dr. Goran Maksimović, dekan Filozofskog fakulteta u Nišu. Profesor, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala što ste izdvojili vreme za gostovanje na Niškoj televiziji, s obzirom da imate puno posla na fakultetu. Danas i sutra je prijemni ispit za novu generaciju studenata. Inače su i objavljene konačne rang liste. Je sve spremno za upis? Sve u redu, danas i sutra upis Brucoša i prve generacije, odnosno nove generacije studenata na 11 studijskih programa osnovnih akademskih studija. Prijemni ispit je protekao u najboljem redu. Imali smo ukupno 936 kandidata na 11 studijskih programa. Jer upisujemo, to nešto više u odnosu na... Pa to je dva kandidata više nego prošle godine. Bilo je 934, ali mi to smatramo značajnim uspjehom jer smo prosto održali taj kontinuitet, iako se broji srednjoškolaca, odnosno maturanata, svake godine smanjuje. Ove godine upisujemo inače generaciju 95. godine rođenu. I ono što je za nas onako standardno, to je najveće interesovanje bilo na studijskom programu psihologije, gdje smo imali 220 kandidata za 90 mjesta. Veliko interesovanje na anglistici, na pedagogiji ove godine značajno veće interesovanje, 107 kandidata za 50 mjesta, recimo prošle godine smo imali 73 kandidata. Na ostalim programima uglavnom standardno interesovanje, sociologija, istorija, srpski jezik i književnost, lijepo interesovanje na komunikologiji, novom studijskom programu i na novinarstvu, gdje smo imali negdje po 72, odnosno 76 kandidata prijavljenih za po 50 mjesta. Imali smo i lijepo interesovanje na ovim kamernim studijskim programima, kao što je ruski jezik, gdje inače upisujemo 15 kandidata, a 23 prijavljenih bilo na konkursu. Dobro, na odsjeku za filozofiju smo upisali 24, ostaće na 6 slobodnih mjesta za drugi upisni rok, samofinansirajući ih. Na francuskom jeziku smo upisali 29 kandidata na budžet od 30 mjesta, ostalo je jedno budžetsko mjesto i 9 samofinansirajućih mjesta, tako da u principu imat ćemo malo posla i u septembru, u drugom upisnom roku, ali glavninu studenata smo upisali i upisat ćemo ovih dana. I ono što je najvažnije, sve su to veoma kvalitetni đaci, odlikaši, tako da mogu za ponosom da kažem da će Filozofski fakultet u narednim školskim godinama raditi samo sa najboljima. Ukupan broj kandidata 570. 570, 320 budžetskih i 250 samofinansirajućih studenata. Koja je cena za... Školarina je 75.000 dinara za samofinansirajuće studente, podijeljena je u 10 rata, tako da kandidati praktično mogu u dijelovima da plaćaju tu školarinu. Ono što je također važno, oni u toku ove prve godine studija mogu da se izbore svojim kvalitetom, ako osvoje 48 bodova, da već u sljedećoj školskoj godini budu upisani na budžetski studij i da imaju praktično sve besplatno u toku studije. Dakle, danas i sutra prijemni, drugi upisni upis. Rok? Upis danas i sutra, drugi upisni rok će biti početkom septembra, 3. i 4. septembra, a predaja dokumenata će biti 1. i 2. septembra. Liste će biti objavljene? Sve se nalazi istovremeno i na sajtu fakulteta, na glavnom portalu i naravno na oglasnim tablama Filozofskog fakulteta. Svi oni koji su zainteresovani mogu na jedan ili drugi način da dobiju još potpunije i detaljnije informacije. To je ono što je trenutno aktuelno kada je u pitanju upis nove generacije studenata, ali još neke stvari su aktuelne kada je vaš fakultet u pitanju. To je, potpisali ste protokola saradnji sa gradom Vranjem, a sve u vezi jednog velikog događaja i jednog velikog programa koji se obeležava i sada, ali i tokom jeseni, obeležavanje Prvog svjetskog rata 1914-1918. Tako je. Filozofski fakultet u Nišu organizuje svake godine 10 do 12 naučnih skupova. Ove godine smo prosto imali tu priliku da organizujemo taj veliki naučni skup posvećen stogodišnjici Prvog svjetskog rata. Zajedno sa gradom Vranjem i Učiteljskim fakultetom u Vranju radimo taj veliki projekat. Prijavilo se više od 130 izlagača. To su uglavnom istraživači i profesori sa univerziteta iz regiona, iz Srbije naravno najviše, zatim iz regiona, ali i značajan broj iz Rusije, iz Austrije, Francuske, Grčke, Turske, tako da ćemo imati, po mom mišljenju, jedan od najbolje organizovanih naučnih skupova posvećen stogodišnjici Velikog rata. Imaćemo 4 istraživačke sesije, jedna će biti iz oblasti historiografije, druga književne istorije, treća lingvostilistike i četvrta iz oblasti istorije, štampe i propagande. Vi ste inače i sa gradom Vranjem sarađivali na prethodnom naučnom skupu pre dve godine kada su u pitanju balkanski ratovi bili. Pa naša tradicija i saradnja
saradnje sa gradom Vranjom već duže vremena traje. Mi radimo čitav niz tih tribinskih programa u toku godine u Galeriji Narodnog muzeja u Vranju, a radimo evo sada i drugi naučni skup zajedno sa njima. Prvi Balkanski ratovi su bili organizovani prije 2 godine, objavljeni su i 2 zbornika radova. Sada radimo Prvi svjetski rat, dogodine ćemo raditi još jedan naučni skup posvećen također nekim događajima iz 1915. godine i stogodišnjici zbivanja na prostoru Surdulice i stradanja civilnog stanovništva u Prvom svjetskom ratu u doba okupacije ovoga dijela Srbije. Tako da prosto svake godine imamo planirane i zacrtane ciljeve, sve se odvija prema planu i jednostavno Filozofski fakultet u Nišu je jedan od regionalnih lidera u oblasti nauke, obrazovanja, kulture i to je naša obaveza. I da najavimo kada će biti na jesen ovaj naučni skup o Prvom svjetskom ratu? 3. i 4. oktobra u gradu Vranju. Grad Vranje se obavezao da smjesti učesnike naučnog skupa, da obezbijedi znači potpuno besplatno spavanje, ishranu i boravak u Vranju, tako da će taj naučni skup biti organizovan bez kotizacije i svi učesnici skupa će praktično imati privilegovanu poziciju da zaista uz gostoprimstvo Vranjanaca koje je tradicionalno i koje je veoma poznato i kvalitetno i upoznaju ovaj grad i njegove potencijale i mogućnosti, ali svakako i da razmijene nova saznanja o svemu onome što nam je Prvi svjetski rat i ono što je uslijedilo poslije njega donio. Mi vam želimo da se dobro pripremite, da dobro organizujete ovaj naučni skup kako biste još jednom potvrdili visoku referencu kada su u pitanju organizacije oko velikih i značajnih naučnih skupova, pogotovo iz naše istorije. Hvala vam i tako će biti. Hvala na gostovanju. Gost Telepresa danas je bio prof. dr. Goran Maksimović, dekan Filozofskog fakulteta u Nišu.